Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je Radanu Ostojiću reizbor na mjesto predsjednika Boračke organizacije Republike Srpske. Dodik je izrazio nadu da će Ostojić nastaviti da predano radi na rješavanju problema i unapređenju socijalnog i društvenog položaja boračke populacije u svaki oblik podrške institucije Republike Srpske, saopšteno iz kabineta predsjednika Srpske. U današnje vrijeme slobode i mira ne smijemo zaboraviti da su naročito borci zaslužni za spokoj i dostojanstvo koje uživamo i zato kao društveno odgovorni moramo nastaviti pokazivati neizmjernu zahvalnost i empatiju za borce i njihove porodice, pružajući im uslove za sigurnu budućnost, istakao je Dodik, prenosi Srna. Dodik je u čestitki poželio Ostojiću mnogo ličnog i porodičnog prosperiteta, kao i ostalim članovima borca, sa željom da se i u narednom periodu svjesno i u zajedništvu realizuju definisani ciljevi borca. Ostojiću je danas potvrđen mandat za naredne 4 godine ovoj funkciji. On je na izbornoj skupštini borca dobio podršku 120 delegata, dok je njegov protiv kandidat, predsjednik opštinske boračke organizacije Bratunac, Zoran Gvozdinović, dobio 7 glasova. Prilikom izbora 3 delegata su bila uzdržana. Onu ideju i ono što ja zastupam, smatram da predsjednik boračke organizacije nije boračka organizacija, da je to jedan sistem, jedan čovjek, čovjek ništa ne znači. U svakom slučaju, ono što smo radili u prethodnom periodu, znači put koji smo trasirali za 1,5 godinu, bit će nastavljen i u narednom periodu. U svakom slučaju da bi se mi bavili realizacijom svojih programskih ciljeva i zadataka, a prvi programski cilj i zadatak jeste očuvanje Republike Srpske, zatim borba za bolji položaj statusnih i materijalnih boračkih kategorija, njegovanje slobodarskih tradicija. U svakom slučaju ono što je neophodno kao preduslov jeste sloga i jedinstvo. Nadali smo se, evo hvala Bogu, pratili ste i ovaj tok sjednice skupštine proteka u tom tonu, jednom svečanom tonu. Nadam se da i to primjer da u narednom periodu kroz slogu i jedinstvo možemo doći i do boljih rezultata. Mi smo, kažem, evo, za 1,5 godinu i na polju prava postigli određene uspjehe. Ne smije se na tome stati, to treba proširivati u narednom periodu i dalje. Veliki su izazovi po pitanju Republike Srpske, njenog opstanka u smislu njenih nadležnosti. Sigurno i u tom pogledu moramo da damo svoj doprinos, moramo da zauzmemo ono društveno mjesto koje nam pripada i da postanemo neki kohezioni faktor koji će da djeluje između pozicije i opozicije u nekim tonovima smirenja, definisanja opštih nacionalnih interesa.